Testom iz maternjeg jezika počelo je polaganje male mature koja će trajati do srede. Grad Subotica i Nacionalna služba za zapošljavanje raspisali su 3 konkursa za podsticaj zapošljavanja u gradu. Proglašenjem najboljeg glumca i glumice završena je sezona u Narodnom pozorištu. Za najbolju glumicu proglašena je Suzana Vuković, a titulu glumce sezone poneo je Vladimir Grbić. U prvom kolu novog šampionata Superlige, koji će startovati 21. jula, fudbaleri Spartaka ugostiće Šabačku Mačvu. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjetite naš salon keramike u Subotici, Matije Gupca 6, telefon 024 240 840. Keramika Jovanović inspiriša. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite Infoblok i Ujko televizije. Polaganje male mature počelo je danas i trajaće do srede. Ukupno 1267 subotičkih osmaka danas je rešavalo testove iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Sutra će polagati matematiku, a u sredu kombinovani test. 86 učenika 8. razreda osnovne škole Kizur Ištvan danas je rešavalo zadatke iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Njih u naredna 2 dana očekuju još 2 testa, a nakon toga znaće da li su ostvarili dovoljan broj bodova za upis u željenu srednju školu. Pred sam početak ispita koji će im odrediti tok daljeg školovanja i izbor zanimanja, đaci sa kojima smo razgovarali su imali tremu, ali se nadaju dobrim rezultatima budući da su se mesecima pripremali za polaganje male mature. Nemam tremu i nadamo se da će sve biti dobro i da ćemo uspjeti da upišemo željenu školu. Nemam tremu, opuštena sam, očekujem pozitivne rezultate, to je to. Malo imam, osjećam tremu i očekujem dobre rezultate. Maksimalan broj bodova koje đaci mogu da osvoje na testovima je 40, odnosno iz srpskog i matematike po 13, na kombinovanom testu 14, a uspeh iz škole nosi maksimalnih 60 bodova. Konačni rezultati ispita biće saopšteni 28. juna, a upis učenika u srednje škole biće 9. i 10. jula. Važno je samo da deca daju svoj maksimum, a u suštini najrelevantniji su onih 60 bodova maksimalnih koje mogu da ponesu iz osnovne škole tokom osmogodišnjeg školovanja. Ovde je inače novina od ove godine da na testu mogu da ponesu maksimum 40 bodova, do sada je to bilo 30. Od ove godine direktor i njegov tim nadziru malu maturu i direktno odgovaraju za regularnost. Direktori su u obavezi da sede u prostoriji u kojoj se radi test, a postoje i supervizori i dežurni nastavnici kako bi se sprečilo prepisivanje i druge nepravilnosti. Primjena zakona o dualnom obrazovanju počinje u školskoj 2019. i 2020. godini, a tehnička škola Ivan Sarić jedan od lidera u ovoj oblasti. Dualno obrazovanje ne stvara jeftinu radnu snagu, već kvalifikovanu. Poručeno je sa Skupštine zajednice mašinskih škola Republike Srbije, koja je održana u petak u Velikoj većnici Gradske kuće. Industrija koja je u ekspanziji u ovom regionu jako je značajna za dualno obrazovanje, budući da mašinske škole sklapaju ugovore sa preduzećima koje obučavaju određene struke i ne samo to, već učenicima poneki poslodavci isplaćuju i troškove prevoza, topli obrok i nadoknadu. Budući da će primjena zakona o dualnom obrazovanju početi tek školske 2019. 2020. godine, novčana davanja za učenike do tada su tek dobra volja poslodavaca. Po rečima predsjednika zajednice mašinskih škola Srbije Siniše Kojića, škole u kojima se sprovodi dualno obrazovanje nisu škole za jeftinu, već za kvalifikovanu radnu snagu. Zato što ti budući radnici, verujte, barem pričam opet situaciju u Kragujevcu, većina od njih, prva plata im je ista ili veća od plate njihovih profesora koji su im predavali. Tako da dualno obrazovanje nije obrazovanje za jeftinu radnu snagu, to je obrazovanje za kvalifikovanu radnu snagu, a nivo zarade će da diktira priroda i ja očekujem da će te zarade vremenom da rastu zato što će da bude sve veća potražnja, a na tržištu ih je realno malo.
Pomoćnica ministra za dualno i preduzetničko obrazovanje i vaspitanje Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Gabriela Grujić rekla je da dualno obrazovanje predstavlja znanje koje je usklađeno sa 21. vekom i da omogućava deci da odmah posle školovanja mogu i da se zaposle. Ona je istakla da je na onima koji kreiraju platforme obrazovanja da razmišljaju o tome kako da kreiraju nove modele učenja. Dualno obrazovanje je svakako jedan od dobrih modela, jer mladima, pored jako važnih opštih predmeta i opšteg obrazovanja koje postoji u okviru svih profila, struka ovog puta ide u kompanije, u realno radno okruženje, gde mogu da vide mladi ljudi kako izgleda proces projektovanja, kako izgleda proces kad mogu da radi u kritičko mišljenje, kreativno, procesno i da idu u korak sa novim da tako kažem, tendencija naša je da idemo ka četvrtoj industrijskoj revoluciji. Skupštini zajednice mašinskih škola Srbije prisustvovali su direktori mašinskih škola iz Srbije, partnerske škole iz Segedina i Đenđeša, predstavnici Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, predstavnici grada, kao i Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor usaglasili su se danas nakon radne posete Bačkoj Topoli i Malom Iđošu da je neophodno što pre pristupiti rešavanju problema zagađenosti reke Krivaje u tim opštinama. Predsednik Mirović rekao je da je cilj posete bio da se na licu mesta uvere u razmere, kako je ocenio velikog problema sa kojima se meštani tih opština suočavaju godinama. Odlučili smo da u narednih nekoliko meseci u saradnji sa lokalnim samoupravama pripremimo velike projekte koji se odnose na izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Bačkoj Topoli i Malom Iđošu, za šta građevinske dozvole već postoje, rekao je predsednik Mirović. On je istakao da je tokom posete Bačkoj Topoli održani sastanak sa vlasnicima industrijskih postrojenja tog kraja, koji su među najvećim zagađivačima, te dodao da je sa njima dogovoreno da uz podršku pokrajine rade na izgradnji postrojenja u svojim kompanijama. Ovo je višegodišnji posao koji ćemo zajedno realizovati, a pored prečistača otpadnih voda odnosi se i na izgradnju kanalizacione mreže, centralnih kolektora i celokupnog čišćenja tokom reke Krivaje, naveo je predsednik Mirović i dodao da je reč o strateškom razvojnom i infrastrukturnom projektu za čiju realizaciju očekuje podršku i drugih lokalnih samouprava. Predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor izjavio je da je reč o velikom projektu i poduhvatu, te dodao da očekuje da prečistač otpadnih voda bude izgrađen u narednih nekoliko godina. Zahvaljujući odgovornoj politici koju vodi pokrajina vlada, u situaciji smo da možemo da se bavimo rešavanjem pitanja zaštite životne sredine, što je veoma značajno, rekao je predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor. Grad Subotica i Nacionalna služba za zapošljavanje raspisali su tri konkursa za podsticaj zapošljavanja u gradu. Za sprovođenje ovih programa opredeljeno je više od 27 miliona dinara. Detaljnije informacije o konkursima građani mogu da pronađu na sajtu Grada Subotice ili na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Grad Subotica zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisao je tri konkursa za podsticaj zaposlenosti u Gradu Subotici. Ukupan budžet za ove programe iznosi 27 miliona dinara. Prvi konkurs se odnosi na obavljanje javnih radova na teritoriji grada Subotice. Budžet ovog konkursa iznosi 15 miliona dinara. Konkurs je otvoren dve nedelje. Drugi konkurs se odnosi na subvenciju za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih. Konkurs je otvoren do 31. oktobra 2018. godine. Budžet ovog konkursa je 8 miliona dinara, a treći konkurs se odnosi na samozapošljavanje. Konkurs je isto otvoren do 31. oktobra 2018. godine, a budžet konkursa je 4 miliona dinara. Recite nam kome su konkursi namenjeni, odnosno ko sve ima pravo da aplicira? Uglavnom nezaposlena lica imaju pravo da konkurišu na ovim konkursima. Kod prvog konkursa, kod konkursa za obavljanje javnih radova, uglavnom konkurišu javna preduzeća, privatnici, privrednici, preduzetnici i zadruge. Kod drugog konkursa uglavnom konkurišu
privatna preduzeća, a kod trećeg konkursa mogu konkurisati osobe sa invaliditetom i druge osobe koje nemaju radno mesto. Na koji način se mogu prijaviti zainteresovani i gde mogu dobiti podobne informacije? Znači, sve detaljne informacije zainteresovani mogu dobiti na sajtu grada Subotice i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Mogu da se konkurišu, mislim, ispunjavanjem ovih formulara i kod drugog i kod trećeg konkursa moraju priložiti akcioni plan i to je to. Zavod za javno zdravlje Subotica, Crveni krst Subotica i Dom zdravlja Subotica nastavljaju sa akcijom Selu pohode, proveri svoje rizike, kontroliši zdravlje. Obaveštavamo građane da će se sutra u terminu od 8 do 11 časova održati akcije u prostorijama mesne zajednice Čantavir. Svi zainteresovani sugrađani imaće priliku da izmere krvni pritisak, šećer i masnoće u krvi, te da izmere telesnu visinu i težinu i utvrditi svoje BMI, indeks telesne mase. Svim pušačima će se izmeriti vrednost ugljen monoksida u izdahnutom vazduhu i dati saveti za prestanak pušenja. Lekari Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje Subotica će deliti savete za očuvanje i unapređenje dobrog zdravlja. Da bi došlo do promene i unapređenja zdravlja stanovništva, potrebno je da svako učestvuje i brine o svom zdravlju i zdravlju svojih najbližih. Promene su moguće, to možeš i ti. Proveri svoje faktore rizika i menjaj ponašanje u korist očuvanja i unapređenja zdravlja, poručuje iz Zavoda za javno zdravlje. U periodu od 11. do 17. juna 2018. godine na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 12 saobraćajnih nezgoda. U 7 saobraćajnih nezgoda dve osobe su teže povređene i 8 osoba je lakše povređeno, dok je u 5 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 57 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 449 prekršajnih naloga i iz saobraćaja isključeno 12 vozača, od kojih je za 3 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 6 intervencija. Iza glumaca drame na srpskom jeziku Narodnog pozorišta je još jedna uspešna sezona, a titulu glumice sezone ponela je Suzana Vuković, a za najboljeg glumca proglašen je Vladimir Grbić. Potvrda za radnika ove sezone i odnosno ove godine otišla je u ruke Edit Arvaj. Iako su i u prethodnoj sezoni stvarali u izuzetno teškim uslovima, iza glumaca Narodnog pozorišta je još jedna uspešna sezona u kojoj su izvedene 4 premijere. Protekle sezone premijerno su odigrane predstave Avgust u okrugu Osejić, Govorna mana, Kokoška i Teniser. Opus uloga koje je odigrala tokom karijere Suzana Vuković ove sezone upotpunila je sa 2 izuzetne uloge u predstavama Kokoška i Avgust u okrugu Osejić, te je ponela titulu glumice sezone. Za najboljeg glumca proglašen je Vladimir Grbić, koji se prema rečima žirija jednako dobro snalazi u svim žanrovima. Pa veoma sam uzbuđena i srećna. I makoliko imam staža u nogama, uvek me ove stvari iznenade i zbune. Ipak je to onako neki parametar da put kojim idem ovih svih godina, a ima ih dosta, je ispravan. I eto, srećna sam. Meni je teško da komentarišem nagrade, mnogo mi je lakše da komentarišem neke predstave u kojima sam igrao, jer kada dobijete nagradu nekako podrazumeva se da ste srećni i da ćete sada to morati da opravdate. Ali ajde, evo jedan osvrt na sezonu koja je iza nas. Ja sam u ovoj sezoni imao 3 uloge u 3 različite predstave. Mislim da je to jako važno za glumca da se oprobava u što više različitih žanrova, što više različitih zadataka i tu bi onda taj pravi raspon glumački mogao da dođe do nekog izražaja. Ja sam tu priliku imao u ovoj sezoni i čini mi se da sam i dobro iskoristio. Direktor Narodnog pozorišta Miloš Stanković osvrnuo se na proteklu sezonu i istakao da ova ustanova kulture ima najbolje glumce na svetu kao i divnu publiku koja ih podržava. On je podsjetio na to da pozorište nema svoju zgradu te da zaposleni stvaraju dobre, kvalitetne i velike predstave u veoma teškim uslovima, te pozvao publiku da nastavi da ih podržava i u narednim sezonama. Kada nema publike, gasi se predstava.
Ma koliko ona dobra bila, ona ne može da opstane bez publike koja podržava tu predstavu. I zato mi volimo našu publiku. I molim vas, podržavajte ovo pozorište. Podržavajte ove glumce i ovaj ansambl. Dolazite na predstavu. Dočekat ćemo, daće Bog novu zgradu. Ali dok se to ne desi, treba preživeti u ovim uslovima. Uspećemo to sa publikom i sa glumcima i sa našim predstavama. Zato dolazite na naše predstave. Prva premijera drame na srpskom jeziku u narodnoj sezoni zakazana je za 12. oktobar, a publika će gledati Aristofanovu komediju Lizistrata. Dečji festival pozorištance u Šumi održan je za vikend u Dečjem pozorištu u organizaciji preduzeća Park Pavić. U trodnevnom programu uživao je veliki broj dece koji su imali priliku da pogledaju predstave Petar Pan, Elza i zaleđeni Hans i Patrolne šape. Pored predstava, festival su obeležili prateći programi u okviru kojih su nastupila deca iz baletskih škola, a organizovane su i kreativne radionice. Stisla sam plan! Ana će biti moja za jedan dan! Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, sutra će jedan broj ulica biti privremeno isključen sa elektromreže. U Subotici od 11.15 do 12.30 Beogradski put u okolini Sonje Marinković, Sonje Marinković između Lajoša Joa i Beogradskog puta i Strumičko u okolini Sonje Marinković. Od 13 do 14.30 Viška, Sremska, deo Matije Gubce između Sonje Marinković i Eugena Kumičića broj 51 i Beogradski put broj 39. U Čantaviru od 9 do 10 časova, Adi Andrea od broja 31 do 112 i Vašarište brojevi 9, 11, 12 i 13. I u Bajmoku od 9.30 do 11.15 Svetozara Miletić je deo Doža Đerđa i Čistač u okolini, od 11.45 do 13 časova deo Matije Gupca od broja 36 i 41 do 48 i 55, od 13.30 do 14.30 deo Somborskog puta od Pavlika Miškina prema Somboru. Tretman suzbijanja odraslih komaraca sa zemlje na teritoriji Bajmoka počinje danas i trajeće do nedelje. Tretman odraslih komaraca sa zemlje će se izvršiti na dan sa povoljnijom meteorološkom situacijom u vremenu od 19 do 23 časa. Tretman će se vršiti u LV tehnikom sa zemlje, preparatom na bazi aktivne materije deltametrin. Preparat je toksičan za pčele, pa se mole pčelari da svoje košnice zatvore ili uklone na udaljenost od najmanje 5 km od mesta vršenja tretmana. Dejstvo navedenog preparata traje 3 dana. Nova prvenstvena sezona u Superligi počeće 21. jula, a u prvom kolu voljom žreba fudbaleri Spartaka bit će domaćini Šabačkoj Mačvi. Prvi deo priprema za predstojeći šampionat Plavi golubovi odrađuju na gradskom stadionu, a u sredu odlaze na Zlatibor, gde će odigrati nekoliko prijateljskih utakmice da bi što spremnije dočekali nove takmičarske obaveze, ne samo u domaćem prvenstvu, već i u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Fudbaleri Spartaka već 7 dana punom parom pripremaju se za novu takmičarsku sezonu, kojoj ih, pored prvenstva Superlige, očekuje učešće i u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Prvi deo priprema Plavi golubovi sprovode na gradskom stadionu, a u sredu odlaze na Zlatibor, gde će trenirati do 3. jula. U prostorijama Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi održana je sednica Skupštine zajednice klubova Superlige, na kojoj su izvučeni parovi i određeni raspored odigravanja utakmica za sezonu 2018-2019. Nova sezona počinje 21. jula utakmicama prvog kola, u kojem Spartak dočekuje ekipu Mačve i Šapca. Poslednje kolo elitnog šampionata u ovoj godini odigraće se 5. decembra, kada subotički Superligaš dočekuje aktuelnog prvaka države, ekipu Crvene zvezde. Svake godine sa početkom letnjeg raspusta plivački klub Spartak organizuje prestižnu letnju školu plivanja, koja je iz svojih redova iznedrila generacije kvalitetnih plivača, pravih asova, a sada standardnih članova svih naših reprezentativnih selekcija. Tako će biti i ovog leta. Više detalje o tome otkrio nam je Milan Jovanović, trener ovog rezultatski izuzetno uspešnog subotičkog sportskog kolektiva. Naša škola plivanja letnja počinje u utorak u 8 sati ujutru. Grupe su već formirane. Školu plivanja će držati profesori fizičkog vaspitanja koji su treneri u našem klubu. Kurs traje mesec dana,
posle mjesec dana naravno ponovo završni ispit i nadamo se da će se jedan veliki broj dece, pogotovo iz tog dela grada koji gravitiraju oko bazena u Dudovoj šumi, odazvati našem pozivu. Najoptimalniji uzrast za pohađanje škole plivanja je praktično predškolski uzrast. Plivanje je sport u kojem se najveći broj takmičenja organizuje baš tokom letnjih meseci. Mladi predstavnici Spartaka rezultatima koji su postigli na takmičenjima u prvih 6 meseci ove godine pokazali su i dokazali su da s punim pravom spadaju u sam vrh srpskog plivanja. Prvo što nam dolazi je nastup Barna Andreja u reprezentativnoj selekciji u Španiji na mediteranskim igrama koje počinju u sredu. I u prvoj polovini avgusta evropsko prvenstvo na velikim bazenima u Glasgowu u Škotskoj, gdje ćemo plivati u dve discipline, plivaće 50 i 100 kral. I sa obzirom da je isplivao drugo najbolje vrijeme ove godine u Srbiji, očekujemo i njegov nastup u štafeti 4x100 slobodno. Predstavnici Atletskog kluba Spartak, predvođeni trenerom Belom Evetovićem, ostvarili su lepe rezultate na prvenstvu Srbije za starije juniore i juniorke koje je održan u Sremskoj Mitrovici. U izuzetno jakoj konkurenciji Jovana Vukas osvojila je bronzanu medalju u trci na 400 metara, dok je na 200 metara bila šesta. Njena klubska koleginica Teja Majstorović stigla je na cilj petu u trci na 800 metara. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne očekuje nas sunčano, popodne pretežno sunčano vreme. Duvaće slab, severoistočni vetar. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 30 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija prouzrokovaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim oboljenjima se savjetuje oprez. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova i neraspoloženja. Povećanje koncentracije se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Testom iz maternjeg jezika počelo je polaganje male mature koja će trajati do srede. Grad Subotica i Nacionalna služba za zapošljavanje raspisali su 3 konkursa za podsticaj zapošljavanja u gradu. Proglašenjem najboljeg glumca i glumice završena je sezona u Narodnom pozorištu. Za najbolju glumicu proglašena je Suzana Vuković, a titulu glumce sezone poneo je Vladimir Grbić. U prvom kolu novog šampionata Superlige, koji će startovati 21. jula, fudbaleri Spartaka ugostiće Šabačku Mačvu. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite dalje s programom Eko televizije.